Odgovor na pitanje koga je najviše pogodilo ubistvo Olivera Ivanovića, izuzimajući njegovu porodicu, i u koga je pucano pucnjem u Ivanovića, upućuje na motive i moguće nalogodavce tog ubistva, ocenio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Hajde da vidimo motive. Ne računajući Ivanovića i njegovu porodicu, to je direktan pucanj u Srbiju. Samo dva dana pre toga ja saopštavam da nemamo ni jedno etnički motivisano ubistvo na Kosovu i Metohiji, rekao je Vučić. Predsjednik Aleksandar Vučić rekao je da ne želi da veruje da su Sjedinjene Američke Države znale da će Oliver Ivanović biti ubijen, te da i dalje smatra da je upozorenje State Departmenta na terorizam i nemire na severu Kosova i Metohije, izdato par dana pre tog ubistva, bilo rutinsko saopštenje. Ne želim da verujem da su ovo znali, neću da živim u teoriji zavere, rekao je Vučić. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da će danas izvršiti uplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za decembar 2017. godine preko poštanske štedionice. Privremenu novčanu naknadu za decembar 2017. licima koja žive na izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije, Nacionalna služba za zapošljavanje će isplatiti u sredu 24. januara, saopšteno je iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Pravnu pomoć onima koji budu tužili državu zbog smanjenja penzija obezbeđuje Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije. Do sada su se, kako kažu, uključile 22 advokatske kancelarije. U sudskim postupcima sve do Suda za ljudska prava u Strasburu i Komiteta za ekonomska i socijalna prava u Briselu oštećene će zastupati advokati bez naknada do pozitivnog završetka postupaka. Oni smatraju da posle 3 godine od donošenja i primjene zakona o smanjenju i obustavljanju redovnog usklađivanja penzija Ustavni sud odlaže ocenjivanje ustavnosti ovog propisa radi sprečavanja obraćanja međunarodnim pravnim institucijama, jer, kako kažu, da je zakon ustavan, oni bi to sigurno brzo saopštili. Timočki omladinski centar organizovaće narednih dana u Zaječaru razmenu volontera Srbije i Bugarske u okviru projekta Volonteri pomeraju granice. 20 mladih iz Srbije i Bugarske, volonteri 5 volonterskih centara iz pograničnog regiona, imaće priliku da posete institucije i organizacije u Zaječaru i da čuju kako oni mogu tu ostvariti svoj volonterski angažman, a i tokom poseta volontirati. Projekat Volonteri pomeraju granice realizuje Timočki omladinski centar u partnerstvu sa Slobodnim omladinskim centrom iz Vidina iz Bugarske, a finansiranje od strane Evropske unije kroz IPA program prekogranične saradnje Bugarske i Srbije. U toku januara počelo je uvođenje u vojnu evidenciju mladića koji ove godine postaju punoletni. Opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju upućen je mladićima rođenim 1999. godine i starih godišta koji iz određenih razloga nisu uvedeni u vojnu evidenciju, da se jave centrima Ministarstva odbrane u svojim gradovima i regulišu tu zakonsku obavezu. Potrebno je na uvid poneti ličnu kartu ili, ukoliko lice ne posjeduje, neku drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet. Opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju traje do kraja februara, posle čega će biti upućivani pojedinačni pozivi svima koji se nisu odazvali. Mladići koji žive u inostranstvu svoje pravo i zakonsku obavezu ispunjavaju u najbližem diplomatsko-konzularnom predstavništvu u zemlji boravka. Oni koji se ne odazovu pozivu za upis u vojnu evidenciju podležu prekršajnoj odgovornosti po članu 126 Zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi. Istovremeno, ako vojni obveznici ne izvrše svoju zakonsku obavezu, a to je da budu uvedeni u vojnu evidenciju, teritorijalni organi Ministarstva odbrane ne mogu im izdavati potvrdu, uverenje o regulisanoj vojnoj obavezi, potrebnu za odobrenje boravka u inostranstvu ili otpust iz državljanstva. Do kraja dana u Zaječaru oblačno i hladno vreme, moguće je slabo provejavanje snega, najviša dnevna temperatura 5 stepeni.